Naši futsaleri su u okviru četvrtog kola šampionata Srpske savladali Derventu rezultatom 7-3. Po dva pogotka za našu ekipu su postigli Đorđe Grubačić i Nemanja Knežić. Po jednom su se u listu strijelaca upisali Aleksandar Simić i Daniel Blažić, dok je Zlatko Duspara iz protivničke ekipe postigao autogol. Evo šta su poslije meča za naš portal izjavili kapiten našeg tima Đorđe Grubačić i trener Bojan Govedarca. U svakom slučaju odlučili da držimo domaći tren, naš domaći pobjedu, pošto mi nismo ekipa sa nekim, kada kajem, visokim, velikim ambicijama, ali eto, zadržali smo tren, pobjedili smo. Znali smo da su Derventa ekipa njihova, da trenira redovno, da su igrani, da moramo igrati čvrsto, eto, pokušali smo odigrati čvrsto. Mislim, zasluženo pobjedu, imali smo još neke šanse, mislim da je apsolutno zasluženo pobjedu. U Doboju, da. Doboju, u svakom slučaju favorit. Protiv nas, vjerujem, isto ekipa koja dugo igrala futsal, ekipa koja je igrala rang uvijek iznad nas, koja ima poznati, priznati igrači futsala, hajde da kažem. Mi ćemo otići pokušati da učinimo sve što je našoj moći, jel? Pokušamo da se odbranimo, pa vi ćemo, jel? Šta ćemo napraviti? Hvala vam, pozdrav za naše vjerne navijače i gledalce. Na današnji meč ja ću zahvaliti vašem portalu što pomno prati naše rezultate i što ih iz vikenda u vikend objavljuju rezultate na vašoj stranici, tako da i građani Istočnog Sarajeva i širom svijeta mogu biti upoznati sa tim što radi klub malog fudbala Slavija. Današnja utakmica, pa mislim da rezultat sve govori, 7-3 za nas. Očekivali smo jednu tešku utakmicu, mogli tako nazvati, s obzirom da nismo bili ni kompletni. Nedostajalo tu 2-3 standardna igrača, Živković, Bjelica, Šarenac, ne znam da im zaboravim. Ekipa Dervente, bar po nekim novinskim natpisima, najavljivala je neki dobar plasman u futsal prvenstvu Republike Srpske. Mi smo pokazali na parketu da smo u ovom trenutku bolja ekipa od Dervente i šta je tu, 7-3, mislim, kao što već rekao. Šta možemo očekivati protiv Dobe od sljedećeg kola? Pa rezultati za nas govore, dakle iz 4 kola napravili smo 9 bodova, jedan taj poraz u Nevesinju. Mislim da ne idemo s bijelom zastavom ni u Doboj, iako kao što je Grubačić reče, Doboj godinama važi za jedan od centara futsala u RS-u i našto dobre igrače. Mislim da mi tamo ne idemo s bijelom zastavom, mislim da imamo šanse, a i vjerujem da imamo kvaliteta da napravimo jedan dobar rezultat tamo, a sve osim bijelog poraza je tamo da dobro.